Evo, da. Pa parata, tu izdima. Čak i te, tak, evo. Da. Lega, ko je malo tucno, evo te. Če ne žiš. Da. Za 2 evra. Ojde, ok, ja sam vrema, filo. Ja pravi neku muziku. Tomate, tak me mi. Jevo te, ok. Boga. Boga, boga. Moraš ja? Moram po drugu mislu. Vidiš, zrok, zrok. Čak nori. Liga amatera, eh. Liga... A to da, zelo? Da. Evo. Čekaj, zelo. E, ti nisi pesom dalo, si? Kaj te kurat? Gre od glava, ne? Daj, kurno.